Pred lice pravde nije priveden. Bjegunac je za kojim je raspisana potjernica. U dvije riječi, Stefan Karganović. Umjesto da odgovara za pronevjeru 2 miliona maraka i utaju poreza, Karganović se igra sa pravosuđem. Umjesto da on položi račune, on traži da se njemu poravnaju računi. Tako je tužio Republiku Srpsku tražeći da vlada njegovom udruženju Istorijski projekat Srebrenica isplati novac koji je planiran budžetima za 2013. i 2014. godinu. Radi se o 160.000 maraka. Stefan Karganović tužio je Republiku Srpsku Okružnom privrednom sudu. Ovaj sud se proglasio nenadležnim. Onda se obratio i Višem privrednom sudu. I ovaj sud se proglasio nenadležnim. Zatim se Stefan Karganović žalio i Vrhovnom sudu Republike Srpske. Međutim, i od ovog suda je dobio odbijenicu. Poslednja opcija bila je Ustavni sud BiH. Karganović je i u Sarajevu tužio Srpsku. Međutim, i Ustavni sud BiH je odbacio njegovu apelaciju. Karganović je od Republike Srpske, koju je na kraju tužio, dobio 2 miliona maraka za istorijski projekat Srebrenica. Dok je bilo para, Srpsku je hvalio za sve dobijene milione i pravio je liste državnih neprijatelja. Na listi se našla i Tanja Topić. Ja mislim da je to primjer kako pojedinac može ismijati jedan cjelokupan sistem i prikazati ga nakaradnim. Ali ga može prikazati onaj pojedinac koji je dugo vremena bio pod zaštitom mnogih institucija, pa rekla bih i cjelokupnog sistema. Nije tajna da je Stefan Karganović održavao konferencije, javne događaje, šetao se ulicama Banja Luke i bio nedostupan organima gonjenja u vrijeme kada je protiv njega podignuta krivična prijava. Karganović je državnog neprijatelja vidio i u Transparency Internationalu koji ga je tužio i dobio na sudu. Međutim, nikada nije odgovarao jer je organima gonjenja nedostupan već godinama. Na početku cijele ove priče, između ostaloga, očito bio samo politički upotrijebljen da određene organizacije ili lica u Republici Srpskoj naziva rušiocima. Dakle, on ima očito neku svoju kratkotrajnu političku upotrebnu vrijednost, a poslije toga kao da i svi organi gube interes da mu uđu u trag. I to je ono što svakako zabrinjava, jer kažem, ipak se radi o javnim sredstvima. Dakle, građani Republike Srpske su platili Karganovića. Okružno javno tužilaštvo zatražilo je pomoć od pravosudnih organa SAD-a kako bi Stefan Karganović bio priveden pred lice pravdi. Zanimljivo je da se pravosudni sistem Srpske aktivirao baš u vrijeme kada je na pragu zastara predmeta, pa je vrlo izvjesno da osumnjičeni direktor nevladine organizacije Istorijski projekat Srebrenica neće ni biti priveden pred lice pravde.